tradicionalnim bojama kluba i pod državnom zastavom, petlići Radničkog predstavljali su Obrenovac i Srbiju na međunarodnom dečijem fudbalskom turniru u poljskom gradu Mušina. Pored domaćina Poljske, na turniru su učestvovali i fudbalski klubovi iz Rumunije i Slovačke. Nakon svečane ceremonije otvaranja turnira, koje su prisustvovali predstavnici gradske opštine Obrenovac i njihovi domaćini zvaničnici oblasti Novi Sonč, u kojoj se nalazi grad Mušina, usledilo je i iznenađenje za učesnike takmičenja. Ni dug put, ni loši vremenski uslovi prvog dana takmičenja nisu omeli igru fudbalskih nada Radničkog, pa se već na početku turnira mreža gola protivnika Obrenovčana zatresla više od 10 puta, ali su i ostali klubovi pokazali zavidno fudbalsko umeće. Prvi dan turnira obeležila je fer igra, dobra organizacija, druženje dece i sjajna atmosfera na tribinama. Pojedini navijači su prešli put dug više od 700 km kako bi bodrili svoj klub. U Poljsku smo došli da bodrimo naše klince iz fudbalskog kluba Radnički, generacije 2009-10. I mogu ti reći da je super osjećaj, dobra je priča skroz, klincima je ovdje dobro, dobra je priroda, lepo je krajolik, sve je super. I nama je dobro. Drugog dana turnira, lepši vremenski uslovi i još lepša slika na terenu u Mušini. Obrenovčani su odigrali još 4 utakmice protiv veoma dobrih ekipa iz Poljske i Rumunije i pokazali sjajnu igru. Nakon što je sudija odsvirao kraj turnira, svi učesnici uputili su se defileom ulicama grada ka amfiteatru gde je održana ceremonija uručenja nagrada. Za postignut uspeh dodeljene su medalje i pehari, a Radničkom je pripalo priznanje i za najboljeg golmana turnira. Nakon dvodnevnog sportskog druženja, primetno zadovoljstvo na licima svih učesnika. Postigli smo drugo mesto na turniru i mnogo sam zadovoljan za mene i za moj tim i dobili smo medalje i upoznao sam mnogo drugara u Poljskoj. Meni je bilo lepo na fudbalu, igrali smo, sticali nove prijatelje, davali golove i lepo smo se zabavili. I treneri su zadovoljni učešćem svojih fudbalera na takmičenju. Ja sam jako zadovoljan i ponosan na ovu decu. Naporan rad se isplatio i pokazali smo da se najbolji fudbal igra u Srbiji, u Obrenovcu. Fudbalski klub Radnički zauzeli smo u 2009. godištu drugu poziciju. Dečaci su stvarno igrali jako lep fudbal, dosta lepih akcija je bilo, golova, tako da presrećan sam i oni, verujem da su presreći isto. Takođe, golman, najbolji golman iz naše ekipe, Andreja Stevanović iz 2009. godište. Dečaci 2010. godišta su jako dobro igrali, vidim da su presrećni, ovde je lepo druženje, jako lep ambijent, domaćini su sjajni, zahvaljujem im se na gostoprimstvu. Predsednik Radničkog ističe da je ponosan na najmlađi igrače kluba. Treći poziv za 3 godine, gosti smo Novom Sonču, našim velikim prijateljima, opet veliki turnir i opet razlog da pokažemo da se u Srbiji igra odličan fudbal, a da fudbalski klub Radnički zaista ima podmladak koji će jednog dana završiti u prvom timu, ja se nadam i u velikim svjetskim i evropskim klubovima. Ove godine smo došli sa 2 godišta, 2009. 2010. Rezultati fantastični. Ono zaista što nam daje nadu i što nam daje snagu da dalje radimo i da ulažemo u taj klub. 2009. u finalu, nevjerovatno dobra utakmica. Negdje smo tu popustili, ali bez razloga žalimo, još jedan kažem razlog da slavimo ovaj dan, jer 9. godište pokazuje, nastavlja put svih onih godišta pre njih koji su bili ovdje učesnici, pokazuju da imamo zaista veliki talenat i velike razlike. 10. godište, fantazija, 3 pobjede, došli su kao mlađi, došli su da uče, iskustvo koje smo stekli mi ovdje kao rukovodstvo, a došli smo svi koji treba podržati njih, roditelji koji su zaista bili prava podrška, klinci koji stoje iza nas i koji zaista imaju razlog da budu srećni, treneri, to i njima je iskustvo. Ovaj put, cijelo rukovodstvo sportskog kluba, direktor kluba Jugoslav Vojačić došao da vidi šta je to što mi dobro radimo, šta je to što treba promenimo, gdje su oni ispred nas i gdje smo mi u celom tom fudbalskom svetu. Imali smo i gost ovaj put, to je gospodin Čoja Kuzmanović, naš veliki sportski prijatelj, rukovodilac škole fudbala Budućnost Zvečka, i on je došao tu da nam pomogne da mi sutra kad se vratimo kući možemo da promenimo nešto u svom radu. Ono što jeste prilika, zahvalim gradskoj opštini Obrenovac. Negdje smo kupili ulaznicu za sve buduće turnire koje se ovdje održavaju. Još jedan njihov poziv, njihova energija, pomoć da ove klinice pošaljemo tu, da stanemo iza njih, ali razlog se opština svemu tome raduje.
Ovde su deca iz Poljske, Rumunije, Srbije, tačnije iz Obrenovca, na turniru, raduju se, igraju, šetaju, obilaze prirodne lepote ovog grada, Novog Sonča, i mi ove godine u avgustu mesecu po 11. put ćemo dočekati delegaciju iz ovog grada koja će doći na kulturnu manifestaciju Obrenovačkog leta, to jest na međunarodne susrete. Na ovim terenima se dešavaju utakmice dva dana za redom, deca igraju, neki se raduju, neki se žaloste, ali u principu za ovo je za decu jedan veliki uspeh da su iz Obrenovca došli 800 km daleko da odigraju lepe utakmice i da ponesu lepe utiske iz ovog grada. Poljašnja nagrada, Andreja, najbolji golman, zaista je pokazao fantaziju na terenu, sve ono što je učinio naspram protivnika jeste dokaz da ovaj timski sport izvedu pojedince koji su bolji od ostalih. Ovog puta je to bio Andreja, sledeće godine neko će biti od napadača, vidjet ćemo, sledeće godine dolazimo, nadam se, siguran sam, sa 2010. godišnjem ponovo, da oni možda uđu u finale, a 11. su pripremili za sledeće nastupe. Ova poseta još više učvrstila prijateljsku saradnju Obrenovca i Novog Sonča, koja se odvija na više nivoa, ističu u opštini Obrenovac. Višegodišnju saradnju sa oblasti Novi Sonč u Poljskoj opština Obrenovac nastavlja i ove godine. Čast je privilegija doći sa našom dečicom fudbalerima ovde i provesti tri dana zajedno na ovom turniru, koji je samo jedan deo od saradnje koju sprovodimo sa ovim poljskim gradom. Dakle, naša saradnja iz oblasti kulture i sporta će u buduće biti proširena. O tome smo imali prilike u više navrata i više sastanaka koji smo imali sa rukovodstvom Novog Sonča, pre svega sa novoizabranim guvernerom, koji je iskazao veliko interesovanje da poseti Obrenovac, da razgovara sa našim rukovodstvom i da proširimo ovu saradnju na sva polja koja se tiču funkcionisanja na lokalne samouprave. Pre svega moram da navedem da je Novi Sonč otprilike gradić veličine Obrenovca, dakle on ima nešto malo više stanovnika, preko 80.000. U principu privreda im se bazira na nekoliko privrednih subjekata. Jedna je fabrika stolarije, dakle, koja zapošljava više od 2000 ljudi. Jedna je fabrika vagona, koje oni izvoze na tržište Evropske unije i Rusije. Oni zapošljavaju oko 1500 ljudi i 2000 ljudi zapošljava jedna braovarska radnja koja se bavi proizvodnjom kapija, rolo vrata i ostalih braovarskih proizvoda. Pre svega oni izvoze na tržište celog sveta i veoma su ozbiljna fabrika. Ovo je oblast koja je poznata po turizmu, preko 70% ove oblasti je prirodno pod zaštitom prirodnih dobra, dakle oni su prvenstveno bazirani na turizam i to je nešto što mi možemo da učimo od Poljaka, jer su oni, da kažem, evropski šampioni u povlačenju investicija iz fondova Evropske unije. Do sada, od kako su startovali sa tim, preko 250 milijardi evra je ušlo u Poljsku iz fondova Evropske unije. To su svakako teme o kojima smo razgovarali. Razgovaramo o tome kako da Obrenovac dođe do tih sredstava i fondova i nadamo se da ćemo u budućnosti ostvariti saradnju baš na ovim poljima. O unapređenju ekonomske, kulturne i sportske saradnje razgovarat će se već u avgustu, kada će Obrenovčani uzvratiti gostoprimstvo prijateljima iz Poljske. Do tada petlići Radničkog uživaće u svom uspehu.